Kada miris od behara đulistanom zamiriše, paškom srce mi izgalja, duša česne i uzdiše. Paškom srce mi izgalja, duša česne i uzdiše. Bejtullahu bi hodio, kad sabahom se probudim, harem šerif gdje si bio, svako ćoše da poljubim. Harem šerif gdje si bio, svako ćoše da poljubim. Bar da mi je do učinim, kada Rabu preselim, da ti nur li lice vidim, moj Resule poželim. Bar da mi je do učinim, kada Rabu preselim, da ti nur li lice vidim, moj Resule poželim. Koliko bola u prsima, insanu je sabuditi, ne bi se moge vjekovi suzom isplakati, ne bi se moge vjekovima oči suzom isplakati. Zovemo te o Allahu, u dovama, u suzama, dragi naš Resulullahu, nosimo te u srcima, dragi naš Resulullahu, nosimo te u srcima. Bar da mi je do učinim, kada Rabu preselim, da ti nur li se vidim, moj Resule poželim. Bar da mi je do učinim, kada Rabu preselim, da ti nur li lice vidim, moj Resule poželim. Koliko bola u prsima, insanu je sabuditi, ne bi se moge vjekovima oči suzom isplakati, ne bi se moge vjekovima oči suzom isplakati. Zovemo te o Allahu, u dovama, u suzama, dragi naš Resulullahu, nosimo te u srcima, dragi naš Resulullahu, nosimo te u srcima. Bar da mi je do učinim, kada Rabu preselim, da ti nur li lice vidim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستأون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر لا
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovani gosti, uvažena ulemo, cijenjena braćo i sestre, čast mi je i zadovoljstvo da u ime džematlija Svijetle džamije, građevinskog odbora i džematskog odbora, te u svoje lično ime vam izrazim srdačnu dobrodošlicu i da vas poselamim najljepšim pozdravom. Esselamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Dobrodošli na svečano otvaranje Svijetle džamije u Slavinovićima. Posebno zadovoljstvo mi predstavlja da izrazim riječi dobrodošlice izaslaniku Reis ul Uleme Ismailu Efendiji Ismailoviću, direktoru Uprave za pravne i administrativne poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i dugogodišnjeg vojnog muftiju kojeg srdačno selamimo. Selam i dobrodošlicu upućujemo i pomoćniku muftije Tuzlanskog doktoru Sead Efendiji Seljubcu. Riječi dobrodošlice i selame upućujemo glavnom imamu Međlisa Islamske zajednice Tuzla, Hafizu Ahmed Efendiji Huskanoviću i predsjedniku izvršnog odbora Međlisa Islamske zajednice Tuzla, profesoru Hasan Efendiji Spahiću. Kao i glavnim imamima drugih međlisa, našim cijenjenim hafizima i imamima Međlisa Islamske zajednice Tuzla, članovima izvršnog odbora Međlisa Islamske zajednice Tuzla, kao i svima vama, dragi gosti, koji ste svojim prisustvom uveličali ovaj naš lijepi događaj. Ovu svečanost svojim prisustvom uveličali su i mnogi naši gosti, zvanice iz privrednog, kulturnog, političnog i javnog života grada Tuzle i okoline, kojima izražavamo svoju dobrodošlicu. Također zahvaljujemo našem mladom hafizu Ahmedu Avdibašiću na proučenom ašeretu. Hafiz Ahmed Avdibašić je drugi najmlađi hafiz u Bosni i Hercegovini i najmlađi hafiz muftijstva Tuzlanskog. Hafiz Ahmed Avdibašić je i polaznik Mekteba džemata Slavinovići. Hifz je učio pred muhafizom Hafizom Ahmed Efendijom Huskanovićem, glavnim imamom Međlisa Islamske zajednice Tuzla. Cijenjene majke i sestre, poštovana braćo, evo prije nego što najavim našeg cijenjenog imama ovog džemata, bih vas zamolio da, dakle, sa ovih krajeva okolo džamije priđete na ovu našu musalu, dakle i ovaj plato gdje smo ovdje prosili i tepije, kako biste bili bliže i bini i kako biste bolje propratili naš program. Sada pozivam imama Svijetle džamije, magistra Esnaf Efendiju Imamovića, da nam se obrati. Esnaf Efendije, bujru. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Uvaženi i poštovani izaslaniče Reis ul Uleme Ismail Efendija, poštovani izaslaniče muftije Tuzlanskog dr. Sead Efendija, glavni imam Hafiz Ahmed Efendija, predsjedniče Hasan Efendija, glavni imami, kolege imami, dragi gosti, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Predstavlja mi veliku čast da vam ovim sebebom otvorenja naše svijetle džamije, kao imam ove džamije, izrazim toplu dobrodošlicu i zahvalim vam što ste izdvojili od svoga vremena
i svojim prisustvom uveličali ovaj naš jedinstveni događaj, moleći Allaha Đelešanuhu da vam to upiše u dobra djela i da nas sve nagradi. Ova svijetla džamija izgrađena je iz sredstava koja su donirali džematlije ovog džemata, ali i sredstvima naših dobrih vakifa, pa i iz drugih država. Zaista je veliki broj vakifa uzeo učešća u izgradnju ove naše ljepotice. Dragog Allaha molim da svi oni koji su učestvovali bilo materijalno ili fizičkim radom te finansijskim ulaganjima za ovu našu džamiju budu obilato nagrađeni kao i oni koji čiste i održavaju ovu džamiju. Među njima ima i onih koji nisu dočekali svečanost otvaranja svijetle džamije, te vas molimo da se učenjem Fatihe sjetimo njih kao i svih naših bosanskih šehida. Ridaen lillahi l-Fatiha. Cijenjena braćo i sestre, dragi gosti, ovo naselje je većinom radničko. Strukturu stanovništva čine mještani okolnih mjesta, ali i oni koji su doseli iz drugih mjesta u skorije vrijeme ili nekada prije. Kao i drugim sličnim naseljima tog vremena, pa i u Slavinovićima, otežano se dolazilo do načina da se zadovolje vjerske potrebe njegovih stanovnika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ukazao na jedan sunnet, adet, a to je jedan mu'minski osjećaj i potreba čovjeka kao društvenog bića, a ta je potreba za džamijom. Stigavši u mjesto Kuba, sagradio je prvu džamiju. Kada je stigao u Medinu, odmah je sagradio džamiju. To je naređivao i svojim ashabima, radijallahu anhum, kada bi osvojili neki od gradova. Osjećaj potrebe za džamijom bio je prisutan i kod vjernika ovog džemata. Oni su decenijama željeli džamiju, mekteb, a svoje vjerske potrebe zadovoljavali su kroz postojeću bijelu džamiju. Zvanično traženje mogućnosti za izgradnju džamije počelo je 1990. godine. Otežano iznalaženje lokacije je usporavalo, a protekli obrambeni rat dodatno je prolongirao ostvarenje ove želje. Stalna briga o izgradnji džamije tokom ovih godina bila je izražena i podržana od našeg Medžlisa islamske zajednice Tuzla. Ostvarivanje želje krenulo je uz pomoć tadašnjeg, a sada penzionisanog imama Ismet Efendi Avdibašića. Tako se došlo do izgradnje džamije koju danas otvaramo, a o tome će biti govora više. Hvala vam što ste se odazvali i uveličali ovaj naš jedinstveni događaj. Allah vas nagradio. Veselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Zahvaljujemo našem imamu, magistru Esnaf Efendiji, a sada bih zamolio člana džematskog odbora, gospodina Muhameda Trgovčevića, da nam nešto više kaže o samom toku izgradnje ove naše lijepe, svijetle džamije. Ovdje koji je u džematskom odboru položio ispit. Euzu billahi mine šeitani rađim, bismillahi rahmani rahim. Cijenjena braćo i sestre, dragi gosti, eselamu alaikum. Svima vama iskazujemo dobrodošlicu i zahvaljujemo što ste danas došli da podijelite s nama radost otvorenja svijetle džamije. Posebne riječi dobrodošlice iskazujemo i zaslaniku Rejsu Leme Ismailu Efendiju Smajloviću i pomoćniku muftije tuzlanskom doktoru Seadu Seljupcu, te glavnom imamu i predsjedniku Medžlisa Tuzla. Ova naša ulica Hukići prostire se na južnoj strani tuzlanskog naselja Slavinovići i pripada džematu Slavinovići. Ulica se odvaja s desne strane od puta koja prolazi od željeznog mosta prema bijeloj džamiji kod bazena, odnosno međunarodne osnovne škole. Ovo naselje ima 230 domaćinstava, od toga 200 domaćinstava bošnjačke ili islamske vjeroispovijesti i oko 30 domaćinstava katoličke vjeroispovijesti. Nema saznanja da je do sada na ovom prostoru bio ikakav vjerski objekat, a realne potrebe pojavile se još 1990. godine, kada teravih namaz počinje da se obavljaju u privatnim kućama, i to u naših mještana, Mehmeda Majdančića, Avde Trgovčevića zvanog Omera,
Azize Miraščić i sestara Hasibe i Nesibe Jahić. Ideja za gradnju mešdžida koji će prerasti u Mahalsku džaviju javila se davno, ali sve okolnosti su bile neizvjesne. Imam Bijele džamije Ismet Efendija Avdibašić je pokrenuo akciju. U džematskom ljetopisu zapisali smo i ovo. 16.6.2012. godine ili 26. Ređeba 1433. hidžreske godine bila je to noć Lejletu Mirađa. Naši vakifi Mehmed Majdančić i Hajrija dali su parcelu od 198 metara kvadratnih za izgradnju džamije. Kasnije je Ismet Efendija dokupio još 200 kvadrata za musalu i igralište našoj mektebskoj djeci, te Hadžija Muhamed Smajlović dokupio oko 50 kvadrata. Naša džamija je udaljena od glavnog asfaltnog puta koji prolazi kroz Slavinoviće 600 metara. A objekat je izgrađen tačno upisan na parceli KČ 2985/20. Džamija je radno otvorena 1.3.2014. godine i od tada za imama ove džamije postavljen je magistar Esnaf Efendija Imamović. Na čelu sa njim u džamiji smo organizovali vjerski život i nastavili uređivanje džamije i oko džamijskog prostora. Uređivavši dvorište džamijskom ogradom, kamenim pločama, na betonskim zidovima, asfaltiranje placa, za klanjanje dženaza i mektebskoj djeci za igralište, te izvršili krečenje džamije vanjsko i unutrašnju kao izmjenu nove prostirke u džamiji te sređenim predulazom. Sve je to mladi džemat odradio sa iskustvom ili iskustvom koje je dolazilo tokom rada. Najvećim dijelom mještani su sami gradili džamiju, a među dobrotvorima treba istaći firmu Deling Tuzla, koja je donirala oko 30.000 konvertibilnih maraka. Humanitarnu organizaciju Human Appel International donirala je 30.000 maraka. Te firmu Alpam d.o.o. Tuzla, direktora Pezić Murata, koji je donirao oko 20.000 maraka. Mještanin Nijaz i Fehrija Mehmedović donirali su 10.000 maraka. Kotorić Mirsada donirala je 7.000 maraka, a Ramić, Senija i Fadil, naši mještani, uveli su vodu u džamiju i opremili našu abdestanu. Naša džamija je veličine 10 puta 11,5 metara sa predulazom, bosanskom verandom, što bi rekli, a munara je visine 6 metara. Ime nosi svijetla, jer zaista svijetli. Svijetla džamija je dobila i prvi džematski odbor, i to 30. decembra 2014. godine. Prvu džumu namaz je klanjao naš Ahmed Hafiz Efendija Huskanović. I na hudbi rekao nekoliko riječi koji sam ja zapisao u džematskom ljetopisu i moram reći. I kaže: dobili ste džamiju, dobili ste džematski odbor, to dvoje dobro čuvajte. Za vas će se čut. Dobili ste efendiju, iskoristite efendiju. Progledat ćete. Čovjek obuči učače Kurana 10 i naša Armina Malkić 10 Hanuma obučila i postali učači Kurana. Kad to sve uradite, džamija će biti otvorena. Ali ako bude efendija spavu, spava i džematski odbor. Ovdje efendija nije spavu, ni spavu džematski odbor. Niti mještani su spavali. Zahvaljujemo se svima koji su dali makar trun udio izgradnje ove džamije, pa makar to bila i jedna konvertibilna marka. A najtoplije zahvaljujemo onima koji su svojim radom doprinijeli izgradnju ove svijetle džamije i svima vama koji ste vašim prisustvom uveličali svečano otvorenje ove džamije.
Hvala vam svima. Esselamu alejkum. Sva bogatstva ovog svijeta u jednom bi času dao, kad bi menku ugledao, pored Kabe kad bi stao. Zahvaljujemo našem članu džematskog odbora, gospodinu Muhamedu Trgovčeviću, na ovim informacijama sa kojima nas je upoznao o toku izgradnje ove naše lijepe svijetle džamije. A svakako velike zasluge za podršku i doprinos u izgradnji džamije u Slavinovićima pripada i Medžlisu islamske zajednice Tuzla na čelu sa glavnim imamom Hafizom Ahmed Efendijom Huskanovićem, kojega ovom prilikom i molimo i pozivamo da nam se obrati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi majma'in. Hvala Allahu jalla shanuhu na njegovim nimetima, njegovim blagodatima koje nam darovao je i daruje. Salavati, salami, mnogobrojni neka su na njegovog poslanika Muhammeda alejhi selam, porodicu poslanikovu, ashabe i sve Allahove poslanike od Adema alejhi selam do Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve alihi ve sellem.
Uvažena braćo, poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Neka Allah Dželešanuhu spusti svoj rahmet, svoj makfiret, svoj spas na sve vas, na sve nas danas koji smo prisutni ovdje, koji smo došli na otvaranje svečano ove svijetli džamije u džematu Slavinovići. Naravno, dozvolite mi da iskažem svoju radost i poštovanje što je danas sa nama ovdje Ismail Efendija Smajlović, dugogodišnji muftija vojni, a sada direktor uprave u Rijasetu Islamske zajednice, koji vrijedno je i radio i radi na unapređenju rada i djelovanja i misije naše Islamske zajednice. Sa nama je također danas i dr. Sead Efendija, naš dobro poznati i uvaženi alim, pomoćnik našeg muftije Vahid Efendije. Naravno, moja zahvalnost svakako pripada i našim prijateljima, kolegama, imamima sa našeg mežlisa, naravno i sa drugih mežlisa, a ima ih danas ovdje koji su došli cijenijeći i imama Esnaf Efendiju, naravno i ovaj džemat i nas ovdje prisutni. Ima također i glavnih imama, sinoć je bio jako lijep program, dakle Mevlud i večer Kur'ana uoči otvorenja džamije, i imamo zadovoljstvo da nam je bio predavač, a i danas je prisutan ovdje, glavni imam iz Stoca, dakle Mešhed Islamske zajednice Stolac, Mešhed Efendija Šabanović. Posebno nam je drago i mi trebamo više, ako Bog da, u budućnosti svakako ponuditi i dovoditi naše uvažene alime koji rade širom naše domovine, i drago nam je to da je on iz Stoca došao, i sinoć sam vidio na licima naših džematlija jednu radost što je on predavač i mogao je malo, naravno, govoriti kasnije o tome da kako žive Bošnjaci i kako se snalaze u tom lijepom bosansko-hercegovačkom gradu Stocu. Naravno, braćo i sestre, hvala vam što ste došli, posebno vama, vidim vas svi koji ste najhrabriji, sjedite ovdje na ovom platovu. Lijepo je, stepi su, jesu prosrti i tako dalje, čak imaju i naših stolica, ali Boga mi toplo je i vi ste heroji naši, valja tu sjediti, hvala vam. A ja kad sam došao, gledam, nije vas bilo malo, kažem Esnaf Efendiji i njegovim pomoćnicima, rekao, de malo reste da ljudi priđu ovdje, nekako nije baš lijepa slika, ima ljudi, ali sa strani. I evo vi koji ste naj, što kaže, hrabriji i otporni na sunce, ste tu, sjedite. Ima i ona naša stara izreka, kaže, ponesti, kaže, kišobran dijete kad je sunce, a kad je kiša svakako ćeš ponijeti. Tako da od vas, eto, koji su bili najsnalažljiviji i mislili o tome, ponijeli ste i kišobrane, da se možete malo zaštititi od sunca. Naravno, naš uvaženi imam, magistar Esnaf Efendija Imamović je ovdje 3-4 godine sa svojim džematlijama. Njegov doprinos i u radu ovoga džemata, ove džamije i njegovi džematlija i sve ovo evo što vidimo i što gledamo, svakako je velik. Hvala ti, Esnaf Efendija, na tome, na tvom angažmanu. Prije nekoliko vremena dogovorili smo jednu posjetu ovdje, pa pitam ja njega, Esnaf Efendija, on govorio, kaže, uzeo bi koji slobodan dan malo prije, pa da onda mogu da u jednom periodu se bavim ovim aktivnostima, obavezama oko otvaranja. Pa kaže on, ja njega pitam, rekao, jesi tu, kaže on, kakvo je to pitanje, kaže, ja sam tu stalno, ja nisam, ne znam otkad reče, koliko nisam, kaže, jedan vakan samo sam izostavio. Dakle, to govori o njegovoj vrednoći. I naravno, kad god sam došao, a došao sam, braću i sestre, jednom kad je, čini mi se, bio dan, nedjelja je to bilo, kad je ona temperatura dostizala i do minus 20 ispod nule,
Tada sam došao i zatekao ovdje 10 džematlija na ikindiji namazu. Dakle, ne samo da je Esnaf efendija vrijedan, nego i oni prate i vrijedni su, dolaze tu, druže se, uče Kur'an, slušaju predavanja. Od velike pomoći mu je naravno i mualima koji smo malo prije spomenuta, Armina naša, i naravno svi ostali vi džematlije ovoga džemata koji ste vrijedno dolazili i družili se u ovom periodu. Evo, ovo je nekakva vama kruna, svečano otvorenje džamije, ali svakako obaveza održavanja, čišćenja i dolaženja u džamiju ostaje pa i svima nama. Možda sam nekad negdje i govorio o tome, kada sam bio u Prozoru 99. godine, kao student sam bio na ramazanskoj praksi, bio sam uz Ramazan u Prozoru, tada još situacija nije bila baš ni sigurnosna najbolja i tako dalje, ali taj mjesec dana duboko mi se urezao u sjećanje i dan danas se sjećam i spomenem ovako, evo, i ovim prilikama jednog mujezina koji je tada bio, zvao se Rahmet, preselio je, Alija Pilav. E, on, mi bismo, pošto je i on bio u toj kući i ja, onda bismo mi uz Ramazan noći provodili, sjelili bismo i tako između namaza. Kaže on meni, kaže, ja efendija, ona ima poseban naglasak, kao što je i Mersad efendija, nije baš onaj pravi naglasak dolje Mostara i tako dalje, ali tu je. Sa tim jednim naglaskom lijepim onim, kaže efendija, ja govorim, kaže, ovim našim, kažu u džamiji nam, kaže, tisno, a oni malo ono ko idu na jikavicu, a ja kažem, dok je nama, kaže, u džamiji tisno, široko će nam biti izvan džamije, a kad nam bude u džamiji široko, izvan džamije će nam biti tisno. I braćo i sestre, to inače za muslimane važi i za bošnjake sigurno, na ovom jednom području, na ovom jednom podnevlju, u ovom jednom vremenu koje svi mi živimo, prolazimo. Dakle, ovaj, kad nam džamije budu tijesne, kad nam u džamijama bude potjesno, naime, kad dođemo, kad napunimo džamije, kad dolazimo i tako dalje, onda sigurno ovamo u društvu, vani, Bošnjak će biti cijenjen, Bošnjaku će biti široko. Ali čim u džamijama bude široko, nema nas, ne bude nas i tako dalje, onda nemamo se baš plaho nadati se razloga za nekakvu širinu koju ćemo imati. Zato, inšallahu teala, vi ostanite kao džematlije ove džamije, a ovaj džemat se zove Slavinovići, dakle, i to je jedan džemat, bijela džamija, svijetla džamija, džemat koji je do sad pokazao da se dva imama mogu raditi u jednom džematu, u dvije džamije, ima dva džematska odbora, dakle, uz jednu slogu i svakako džematlija, ali i imama. Evo ovaj naš džematlija Muhammed malo prije govorio, to su i on naravno, i tu je i Mehmed, predsjednik džematskog odbora i ostali članovi džematskog odbora, to su, braćo i sestre, ljudi naši, oni bošnjaci, vrijedni bošnjaci, koji više znaju raditi nego li govoriti. Lijep oni govori, ali im je prednost rad. I to svakako, ako Bog da, daje rezultate. Nekada mi bošnjaci znamo biti obrnuti. I kad god je tako, onda nije baš dobro. Čim više znamo pričati, čim malo ljepše pričamo, nešto radimo, onda samo dovodimo i druge čak koji rade u dilemu, čekaj, isplati li se raditi. Naravno, braćo i sestre, mi to dobro znamo. Ne treba očekivati glavnu nagradu ovdje na Dunjaluku. Naša stremljenja, naši ciljevi su, ako Bog da nas Allah dželešanuhu nagradi, a on sve vidi i čuje i sve zna, šta god smo doprinijeli i doista šta god ste doprinijeli i vi i najmanje i onaj koji je doprinio najviše, Allah dželešanuhu je to vidio i nagradit će ga svakako. Moje riječi zahvalnosti svakako upućujem ovim vakifima, donatorima, kasnije će oni biti, ako Bog da, i prozvani malo i ukazat će im se i pažnja, ali istakao bih od danas ovom prilikom Hadži Ismet efendiju Avdibašića, imama dugogodišnjeg u džematu Slavinovići, koji je, kada
kada su možda ovdje neki ljudi, naravno oteglo se ovo sve da dođe se do džamije, pa malo se izgubi da li će to biti i tako dalje, on je tada presjekao i kazao nemojte, i naravno prvi među prvima izašao, i čak ne samo evo što ja rekao malo prije, i mi imami, koji imami, eto nama Hama najviše ide, pozvani smo da govorimo, ali imami naši, elhamdulillah, danas se ne samo zadovoljavaju govorom, nego i djelima. I jedan od nas svakako je od naših cijenjeni i vrijedni imama Ismet Efendija, koji je odmah dao novac, šta treba, koliko treba, hajmo potegnuti, hajmo krenuti, a najvrednije je kad se akcija pokrene, da tada nema onih koji će to sa plahat reći, ma nema, ne može, oj, kako ćemo, kad se kreni, onaj ko ne može raditi, nema novca da da, onda makar može govoriti, hajmo ljudi, da smo ljudi, hajte, nemojte odustati, eto ko može, evo ja ću doći raditi, evo ja ću pomagati, plaću jednog radnika i tako dalje. A oni su najveće štetu donesu odmah koji kažu, ma joj, neće to ići, kako ćemo mi to, kad ćemo mi, nema para, nema, i tako onda se akcija razbije. A evo, alhamdulillah, oni su drugačije radili svakako i doprinijeli da mi danas imamo priliku biti na otvaranju ove lijepe džamije. Naravno, tu su svakako, valja istaći i vakifi, kao što je naš Hadžija Murat, kao što je Omer Delalić, to su veliki ljudi i hvala im, neka Allah lešanu im naknadi i nagradi i na ovom i na budućem svijetu. Braćo i sestre, hvala vam što ste došli po ovom suncu, po ovoj toploti, da Allah lešanu, kogod danas budemo se, što kaže, ugrijali, da nam Allah šanuhu smanji kada budemo na mašeru stajali pred njim i čekali onaj moment suđenja, da nam smanji koliko smo danas bili ovdje, toliko da nam i tamo smanji muke mašera, muke čekanja sudnjega dana. Da vas Allah nagradi sve, poselamite kod svojih kuća, i ako Bog da, pred nama je još na Međusu Tuzla, pred nama su još tri otvorenja poslije ovoga. Imamo u avgustu jednu, imamo u septembru i u oktobru. Dakle, ako Bog da, eto, budite aktivni, pratite nas, a sve ovo ništa ne bi vrijedilo, bilo bi dosta krnjavo da vi ne dođete na ova naša otvaranja. Naravno, još jednom i našim kolegama i mamima hvala što su došli u velikom broju i u svojoj lijepoj opremi. Selam alejkum. Zahvaljujemo našem glavnom imamu, Hafizu Ahmed Efendiji Huskanoviću, a sada bih zamolio i pozvao pomoćnika muftije tuzlanskog doktora Sead Efendiju Seljubca da nam se obrati. Bismillah, alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah. Uvaženi gosti, cijenjeni domaćini, poštovana braćo, drage sestre, selam alejkum. Ponekad ljudi radeći dođu u situaciju da ih pitaju jeste se umorili. Mene kad pitaju upola posla jesam li se umorio, kažem rano je. Rano je da kažem jesam li ili nisam, pitajte me večeras kad dođem kući, sjedim, i onda kažem baš sam se umorio. Rano je da kažemo još malo, valja se vama peći još jedan sahatak, pa tako i zanijete, dobro ste do sad izdržali, da Allah u Kabuli ako voda. Allah mu barekao sam i Međlisu, islamskoj zajednici u cijelosti, ali evo Međlisu islamske zajednice Tuzla, džematu Slavinovići, posebno džematlijama ove džamije i naravno njihovom imamu. Da Allah dragi dadne bereket, bez njegovog bereketa nema napretka. O tome se svaki dan i govori i uvjeravamo se da bez Allahova bereketa nema napretka. Ono što je do Allaha dragoga on daje, ono što je do nas to obično podbacuje. Prestali smo i moliti Allaha dragog za bereket. Naše rečenice Allah mubarek olsun postaju fraze,
ostaju rečenice koje se koriste, kao što kaže malo prije Hafiz, koriste se u određenim situacijama bez da smo svjesni šta one uistinu znače i da su istovremeno i dova Allahu dragome za bereket. Kako je malo prije već kazano, ja se neću ponavljati, samo ću pokušati da skrenem pažnju, jer nisam danas ni glavni predavač, očekujemo da Ismail Efendija uzme malo više vremena i naravno to mu i pripada, njegov je to današnji hak. Ali ću skrenuti pažnju samo na nekoliko stvari koje želim s vama da podijelim danas. Nedavno jedan moj kolega izlazeći iz džamije, naravno na temperaturi od 35 stepeni između džamijskih vrata i negdje nekog hlada, kaže, kad god mi je ovako vrelo, ako to vama može biti ikako utjeha, ja se sjetim kuranskog ajeta u kome se jasno i tako kratko kaže da je, e sad, nebitno je kako to na arapskom stoji, naru džehenneme šeddu harra, džehennemska vatra daleko, daleko žešća od ovoga. Ovo je hladovina. U odnosu na to. Danas Allah dragi sačuva i džehennemske vatre i onog stojanja koje Hafiz malo prije spominje na kijametskom danu, koje će izvjesno biti, ali zavisi i eto sad od onoga što želim s vama da danas podijelim, da li će znoj nama na tom kijametskom danu biti do člankova, do koljena, do pasa, do vrata, preko glave, kako kome. Ili, Allaha dragog molim, da budemo obuhvaćeni time, jedna grupa, oni kojima će se Allah dragi smilovati, bit će u njegovom hladu toga dana, kad drugog hlada osim njegovog ne bude. Molim ga da mi budemo među tom skupinom. Amin, ja rabbel alemin. Činjenica je, s tim se moramo pomiriti, da je manji dio, وَكَلِيلًا مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ, kako kaže Allah Đelešanuhu, manji je broj oni koji su mi istinski zahvalni. To da je manji broj ljudi koji će biti u tom hladu, dakle, ne treba da nas obeshrabri i generalno, manji je broj ljudi koji se požrtvovano daju i žrtvuju i, ako hoćete, i dušom, i tijelom, i džepom, i riječju za ovakve stvari kakva je recimo jedna ovakva svijetla džamija. Kako je kazano da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi svoj postupak nakon dolaska ili prelaska, ako hoćete, iz Mekke u Medinu, učinio bio je podizanje džamije. Zanimljivo je da je nakon tih rečenica koje ste danas čuli od uvaženog imama, kazano da muslimani imaju potrebu za džamijom. Tačno je to. Imaju potrebu najmanje dvostruko. I ako hoćete da to vežemo konkretno za naše Bošnjake, Bošnjaci imaju potrebu da imaju džamiju. I ta je potreba kod Bošnjaka daleko veća od one druge potrebe, a to je da imaju džamiju koju će klanjati. Većina Bošnjaka hoće da ima džamiju i ulaže je, ali nije baš sigurno da će on u njoj i redovno klanjati. Ali hoće da je ima i to je samim tim već pozitivno jedna dobra osobina, dakle, ne kritikujemo se, ali želim da kažem da možemo biti daleko, daleko bolji u ovom zadovoljenju ove druge potrebe da budemo dio džemata, džamije u koju smo uložili dio sebe. Također vezano za džamiju koju je poslanik izgradio, i svaku drugu džamiju koja bi trebala da bude tako utemeljena, pa i ova svijetla džamija, u to ne sumnjam, želim samo da podcrtam, da je usise ala takva. Svaka bi džamija koju musliman na svijetu gradi trebala biti utemeljena na pobožnosti, na takvaluku, na dubokoj svijesti da to činimo radi Allaha dragog, da imamo posebno mjesto, njegovu kuću u kojoj ćemo mu se na poseban način džemati ili zajedno sa braćom muslimanima približavati svojom džematskom seđdom. To je jedna stvar. I druga stvar, i ja neću mnogo, dakle želim samo njom da zaokružim ovo
svoje današnje. Braćo moje i cijenjene sestre, morali bismo biti malo više iskreni u svojoj vjeri. Malo više iskrenost. Kad to kažem, onda je tanka nit, suviše tanka nit između onoga muhlisina lehuddin, iskrenog ispovijedanja vlastite vjere prema Allahu dragome, walillahi dinul halis, a on jedino takvu vjeru zaslužuje, i onoga što ljudi zovu dvoličnjaštvom, munafiklukom. Munafikluk je tako prefrgana, tako podmukla osobina i ne znate kad vam se zavukla u dušu, ali je možete osjetiti. Mali test. Ako vam je za ono što uradite više stalo da znaju ljudi nego Bog dragi, umiješao se rijalog, potreba za prikazivanjem i pokazivanjem. Protiv toga se valja boriti. Ne kažem da transparentnost, kako se to modernim jezikom zove, ne treba da bude. Dakle, trebamo poslovati administrativno kako bi se sad Ismail Efendija složio s time. Naravno, i sve treba da bude i pribilježeno i prikazano. Pokazano i prikazano. وَكُلِ عَمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونِ i tako dalje. Ono što radimo, vidi Allah, dragi, vjerujte da bude pokazivano i našem pejgamberu i sad, kad nije među živim. Ali vide i mu'mini. To da treba da vide mu'mini, naravno, dokazuje da treba transparentnosti u radu. Ali ja govorim o našem unutrašnjem osjećaju. Džamije, ove svijetle, ne samo ova je prigrabila sebi epitet da bude svijetla i da to nosi u svom nazivu, ali svaka džamija treba da bude ispunjena nurom, nurom Allahovog imana i to iskrene, ponavljam, iskrene vjere prema Allahu Dželešanu, iskrene pobožnosti. Iskreno ga molim do ovom danas, u ovom lijepom mubarek trenutku, dakle uistinu jeste mubarek trenutak, da nam primi naše ibadete, sva naša djela, ona koja radimo javno, kao i ona koja činimo tajno, da bude zadovoljan s nama i da nam omogući da mu se što više približimo. Hvala vam na saburu. Selamu alaikum. Ya Allah, ya Allah, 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 ya i zvijezde te spihti svoj zbore, svako ti milosni hamdelu izriče i srce mu'minsko žamori i viče. Ja Allah, ja kad ti neću moć izreći šućur svoj, što si me stvorio u vjeri jedinoj, od bezmi elesta pa sve za ebeda, što nosim svijetlo nuri Muhammeda. Ja Allah, ja Allah, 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 ja Allah, ja Allah, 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 Allah,
Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah. I da sam miskinja od kuge bolestan, il da sam zatvoren u ledeni zindan, samo da jezikom uzmognem micati, opet bih učio ismi pak hvalati. Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah. Zahvaljujemo pomoćniku i izaslaniku muftije Tuzlanskog, doktoru Sead Efendiji Seljupcu. A sada bih zamolio i pozvao izaslanika Reis ul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Ismail Efendiju Smajlovića, da nam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا صدق الله العظيم وإما الله ملوستيوك ساميلوسنوك славljen, hvaljen i uzvišen je onaj koji je dostavljao objavu za uputu i opomenu cijelom svijetu. Istini rekao uzvišen Allah. Selam aleikum, draga braćo i sestre u vjeri. Danas mi je pripala posebna čast da u ime Reis Uleme poselamim ovaj skup danas ovdje u džematu Slavinovići ili u ovoj danas suncem obasjanoj svjetloj džamiji ovoga džemata naše islamske zajednice, da vam prenesem riječi podrške i selame našeg Reis Uleme Husein Efendije Kavazovića, koji je, što bi kazao, kako u ovom džematu, tako i u brojnim drugim širom područja muftiluka Tuzlanskog, ali i ukupno islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, ostavljao trag dobročinitelja, osobe zainteresirane da se dobro širi. I raduje me danas što ovdje u prisustvu ove uleme čestiti muslimani i muslimanke u gostoprimstvu džematlija u Slavinovićima ili ove svijetle džamije mogu uživati blagodati koje su spomenute, ali i neke koje nisu, a ove oči vide, ili još možda snažnije čestita duša osjeća veliko dobro koje čestiti ljudi čine. Braćo i sestre, hodeći kroz životnu stazu, dunjalučku, čovjek mora se osvrnuti na uputu koju uzvišeni Allah dariva razboritim ljudima, da bi sigurno svojom dunjalučkom stazom hodili od rođenja do smrti, do eđela, a niko ne zna kad će eđel doći. Samo dragi Allah u svojoj knjizi sudbine je to zapisao, odredio. I evo, htjenje je da danas podijelimo ovu radost ovdje zajedno, a ko zna i dokuće hoćemo li se vratiti, a kamo li doći na sljedeće planirano otvorenje džamije, mešćida, dobrog dijela. Zato priliku koju danas imamo ovdje svjedočiti, da čestiti ima mesna efendija sa svojim džematlijama, pruža dobar primjer u ovoj svjetloj džamiji koja,
evo kako sam saznao, stalno ima nove zainteresirane da Kur'an uče, da se Kur'anu poučavaju, da uputu žive, da iz nje preuzimaju ono što im je korisno za život. A uzvišeni Allah je objavio: Bismillahirrahmanirrahim, nunzilu minel Kur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Uzvišeni Allah spušta od objave od Kur'ana časnog ono što je lijek i milost za srca ljudi, potreba za život njihov u ovome svijetu. A onaj ko neće da prihvati tu uputu, taj savjet, taj Božji dar, imat će štetu. U drugom ajetu se kaže imat će težak život. I sad kad dijelimo ova neka iskustva iz ovoga džemata, pouke, i zbog toga smo danas došli ovdje da se okupimo, da čujemo kako je ovaj hajrat izašao pod sunce, pod ovo nebo plavo, pod ovaj naš svod. Kako su ti dobročinitelji došli na ideju i izgradili da izraze svoju potrebu za Allahovom kućom? Uzvišeni Allah u Kur'anu časnom kaže: Innama ya'muru masajid Allah men amine billahi wal yawmil akhir. Allahove kuće grade oni koji vjeruju u njega i koji računaju na sudnji dan da se sretnu sa svojim gospodarem. I zato mi počesto podsjećamo, a koliko ste puta čuli, prilog za džamiju, dobročinstvo i hajrat, dragi Allah ne mjeri po količini koju smo dali, svako od nas pojedinačno, nego prema namjeri i našoj mogućnosti. Nije isto hedija vladara ili onoga koji zarađuje više i onoga koji zarađuje manje ili mu je skromnija na faka dunjalučka. Imate ono kazivanje kad je Sultan Ahmed gradio najveću džamiju toga vremena u smislu prostora i građevinskog znanja u Stambolu, plavu džamiju. Pa kad je trebalo pred otvorenje sanja da dijeli taj hajrat s nekima, zna da je to on finansirao. Naišla je, kaže, neka Hanuma sa čeljadi, vidjela da se tamo gradi dobro djelo, džamija za potrebe muslimana, pa je tako jednu prašku priložila što je ona mogla i dijeli sa vakifom taj hajrat, sa svojom praškom. Dakle, dragi Allah nagrađuje prema mogućnostima, on najbolje zna koliko kod nas šta i koliko može, a i treba uraditi. Zato, dijeleći danas ovaj trenutak radost, ovu svečanost, braćo i sestre u vjeri, gledam ovdje na ovome skupu u Safu dosta mladih, učenih, razboritih osoba, pa i oni koji su evo ostali, kako kaže dr. Sead, na suncu. Hoće naši ljudi sevap više. Ja se sjećam na hađu kad sam bio, pa sklonite se uhlad, pa tražite, ima tamo i oni dijelova. Neka, kaže, moje tijelo može podnijeti i ovo. I čovjek opredjeljenja da što više izloži svoje tijelo nekakvim naporima, da ima veći sevap. Braćo, treba tražiti olakšice. Treba tražiti olakšice. A ne bježati od posla koji je nužan. I kad kosac izađe po vrelini da radi, da zaradi, da uredi, da uveća i poboljša svoj standard života, dragi Allah ga poštedi bolesti. Ja ne znam puno kosaca iz onih mlađih dana da su baš bolovali. Ali ovi što se sunčaju sad po plažama, malo ko nije ošao dermatologu da se liječi i traži. Ljenčine koji traže samo čejf i izobilje, a onda se suočavamo sa činjenicom nerada. I traži se da neko neradnike plaća za njihov nerad i izležavanje.
Nema toga pravila. U Kur'anu časnom je jasno kazano, evo, čestiti rade i grade, ali amenu vamilu salihati, vjeruj i radi uporedo. Ne može, ja kažem vjerujem, a da to ne bude provjereno. Mora se vidjeti plod i snaga čistog i čvrstog imana. A nekako ovo sa jezikom, što kaže narod umokru, pa svašta priča, lahko mu se omakne i kaže nešto što ga ponižava kao osobu, što može da uvrijedi drugu osobu i uzme njen hak i pravo. I čujete danas kako, evo mi čestiti koji smo se okupili na otvorenju džamije danas ovdje, da razmijenimo neku pouku, da odavde se vratimo jači, snažniji, bolji. Valja se vratiti, braćo i sestre, u svoje porodice, u svoj komšiluk, u svoj džemat, u ovo društvo koje nije baš naklonjeno da promovira vrijednosti, gradnju i dobročinstvo. Više ih govori o ovom izležavanju, o ovom korištenju blagodati i zadovoljavanju svojih strasti. Strasti su prirodna potreba. Čovjek ima obavezu da nahrani organizam i valja steći halal zaradu da se unese u organizam. I čovjek ima obavezu da kaže dobru riječ. Kur'an časni na mnogo mjesta ukazuje na važnost poučavanja. Od prve objave ikre bismi rabbi kellezi halek. Uči. Pa onda da je lijepa riječ kao lijepo stablo koje daje ukusne plodove. Dok ružna riječ je kao ono stablo koje daje gorke plodove. I ne može se ni saditi, ni širiti. Nepoželjno je. Ali danas određeni imaju potrebu da šire ružne riječi i nameću ih kao pravilo. A časni poslanik kad poučava svoj ummet kaže: Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje Allaha i u sudnji dan, neka govori ono što je dobro ili neka šuti. Braćo i sestre u vjeri, čitajući štampu, slušajući medije ili evo sad elektronske portale, pa pogledajte koliko je samo promocije ružnih vijesti, ljudskih nastranosti sa kojima treba da živimo mi. Naša djeca da se odgajaju u istospolnim brakovima, u opijuma droge, u izležavanjima po ne znam nija ovim ili onim plažama i liječenjima od tih nastranosti opekotina. Prvo se je to opeklo u glavi, pa se onda opeče na tijelu i opet neće pouka nekoj drugi kriv, možda onaj čestiti musliman koji je došao danas na otvorenje džamije u Slavinovićevu, u svjetlu džamiju, da pouku uzme za svoj život. I nije lahko, braćo, vratiti se sad u to okruženje i govoriti dobro. Felijekul hajre nevli jesmut. Promovirati dobro ili šutiti. Ne može šutiti pred nasilnikom. Uzvišeni Allah nas obavještava o tome. Onome ko grijeh čini, koji nasilje zakida pravo drugoga, njemu se ne šuti. Njemu se treba kazati da to što čini je nasilje, grije. I nasilniku je dužnost stati na put. Zato ova struktura koja se danas okupila ovdje, na ovoj musali, u okruženju ove džamije, u ovome džematu čestitih domaćina koji su nam ukazali gostoprimstvo, pa makar se nalazili i u hladovima ovih stabala koje je dragi Allah dao, pa vidite zelenila, vidite ljepote. Čujemo ovu pouku i poruku i bolje je možda razumijem nego li onaj koji je iskazuje. I prenesemo tu dobru vijest u svoje okruženje, bilo u svoju porodicu, bilo u familiju, bilo u džemat, ali i u društvo. Valja, braćo i sestre u vjeri,
promovirati dobro u ovoj generaciji, u ovome vremenu. Teško je to i izazovno, ali obaveza, ako ne bude tako, onda će nam ti nastrani ljudi praviti zakone, proizvoditi pravila, promovirati grijehe i nastranost. Zato kada smo se okupili danas ovdje, onda trebamo se čuti, posavjetovati i odavde vratiti jači. Ali ako sad budemo se zgledali ovdje, ima li ko kakvu mahanu, slabost, pa niko nije isti. Od mojih 9 koliko je majka nas rodila i sad nas 7 živi, nijedno nije isto. A isti i babo i majka. Bog određuje i karaktere i likove i naravi. I ima to onu narodnu, kaže, ko traži osobu bez mahani ili auto, konja, kaže, bez greške, taj će živjeti sam i hodati pješke. Ako ašikuješ, gledaj u toj svojoj budućoj supruzi ono što je vrijedno, što ti treba za zajednički život, brak i porodicu. Ako budeš tražio mahane, 1000 ih ima, ali gledaj ono što je vrijedno, jer to ti treba. I naravno, spram svojih ciljeva. A tako i kad se u brak uđe, onda treba gledati u svom bračnom izboru, jer je to izbora šikluka. Ono što je vrijedno, što je korist za buduću čeljad koja se tu rađaju, za porodicu i familiju koja treba da se širi. Ako bude se tražile mahane, živjet će se sam. I tako i auto, ako tražiš, konja, prevoz, budeš li došao da tražiš novo iz fabrike, ima grešku, ima mahan. Zato ova lijepa narodna mudrost, braćo, je korisna za ovo vrijeme. I želim da danas naglasim, jer mislim da je potreba, da nam mediji i određeni ljudi koji šeitan postiče, jer njegovo je zaduženje, kako su već prethodnici kazali i učili ajete iz Kur'ana, da ljude na grijeh navraća i ponižava. To je šeitanova zadaća, on se zavjetovo i traži od Boga uzvišenog dopuštenje da to radi do smaka svijeta i valja se nama s tim. Jedino neće, kaže, uspjeti kod iskrenih i čestitih vjernika. Ko su iskreni? Pa oni koji su se okupili danas ovdje da vide vakife Slavinovića, ove svijetle džamije, da se sretnu sa Esnaf Efendijom, njegovim polaznicima ovdje kuranskih tečajeva, predavanja, da od njih pouku uzmemo i vratimo se svojim domovima, svojim kućama i čvršći i jači. Zato, braću, u vjeri, kada slušate nas, vajze, nas i mame, kada hoćemo neku poruku da vam prenesemo, vi možete to bolje i razumjeti i osjetiti i možda primijeniti. I kao takvu prihvatite i razumite ovo danas što sam kazao, a molim Boga uzvišenog da nam ovo danas druženje primi kao dobro djelo i da, ako Bog da, nas u hladu dženneta sve sjedini u svijetu vječnosti. Selam aleikum. Naređeno slušajmo i milosti hitajmo. La ilahe illallah, Allah hak la ilahe.
ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. A mu'mina put to je, Allah, Allah recimo. A mu'mina put to je, Allah, Allah recimo. Allah mi govorimo, iz srca ga volimo. Allah mi govorimo, iz srca ga volimo. Dokud mi ni živimo, Allah, Allah recimo. Dokud mi ni živimo, Allah, Allah recimo. Kad u kabur stignemo i pitani budemo. Kad u kabur stignemo i pitani budemo. Tvoj gospodar ko je to, Allah, Allah recimo. Tvoj gospodar ko je to, Allah, Allah recimo. Junus reče stihove, Allah su mu se želje. Junus reče stihove, Allah su mu se želje. Ugledati mu lice, Allah, Allah recimo. Ugledati mu lice, Allah, Allah recimo. Zahvaljujemo uvaženom izaslaniku Reis Uleme Ismail Efendi Ismailoviću, te ga ovom prilikom molimo da naše tople i iskrene selame prenese u uvaženom Reis Ulemi Husein Efendi Kavazoviću. A sada bih zamolio i pozvao doktora Sead Efendiju Seljubca da izaslaniku Reis Ulemi Ismail Efendi Ismailoviću uruči našu skromnu hediju. Dakle, hediju koja je umjetničko djelo našeg umjetnika Fikreta Jahića Vršanina. Zahvaljujemo doktoru Seljubcu, a sada pozivam glavnog imama da uruči skromnu hediju doktoru Sead Efendi Seljubcu. Zahvaljujemo našem glavnom imamu Hafizu Ahmed Efendiji Huskanoviću, a sada pozivam Muteveliju Mehu Jahića da uruči hediju predsjedniku izvršnog odbora Međlisa islamske zajednice Tuzla, profesoru Hasan Efendiji Spahiću. Hasan Efendija Bujrum. Zahvaljujemo našim Muteveliji
A sada pozivam našeg imama, magistra Esnaf Efendiju Imamovića, da uruči hediju našem najvišem vakifu Omeru Delaliću, a obzirom da naš vakif Omer Delalić je opravdano odsutan i nije danas sa nama tu, zamolio bih hadžiju Murata Pezića da za našeg Omera preuzme ovu hediju. Hadžija Murata Pezića. Braćo i sestre, sada će članovi našeg hora Gazi Turalibeg proučiti, dakle, jedan od članova Ašere, a zatim ćemo pozvati našeg predsjednika izvršnog odbora Međlisa islamske zajednice Tuzla Hasan Efendiju Spahića da prouči dovu za otvaranje džamije. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله الذي أمر خليله ببناء بيت الله وخصص بعمارة المساجد من آمن بالله ووفقنا باكتفاء آثار رسول الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي وعد بيتا في الجنة لمن بنى مسجدا لله Hvala uzvišenom koji zna sve nevidljivo i prema kome vode znaci vidljivog. Hvala svemogućem koji jeste od uvijek i za uvijek. I kada nije bilo ni svoda nebeskog, ni noći tamne, ni okeana mirnog, ni planina visokih, ni ravnica prostranih. On je dovoljan onome koji se pouzdaje u njega. On nagrađuje onog koji mu se zahvaljuje. Njegov put je islam, svjetlost za onoga ko svjetlo traži od njega, mudrost za onog koji duboko razmišlja, izbavljenje za onoga koji vjeruje. On je savjetnik, staza sjajna i svjetiljka blistava i natjecalište plemenito i cilj uzvišeni i znak za onoga koji pažljivo promatra. Neka je hvala Allahu uzvišenom, koji se visoko uzdigao moći svojom, a približio obiljem svojim. On je davalac nagrada i odlika svih i otklonitelj nevolja i tegoba svih. Zahvaljujemo mu na neprestanoj milosti njegovoj i obilnim blagodatima njegovim. Svemogući Bože, pomozi da ova džamija bude orijentir za njene džematlije.
da nur njenih kandilja dopre do njihovih avlija, njihovih kuća, njihovih srca i umova. Bože, pomozi da ova džamija bude oaza mira, zanosnog zikra, pobožnosti i zadovoljstva. Da bude rasadnik nauke, čestitosti i plemenitih ideja. Da bude oaza šure i dogovaranja, iskazivanja zahvalnosti prema tebi uzvišenome i ujedinitelj srca mu'minskih. Molimo te, o Bože naš, da ova džamija bude na sudnjem danu svjedokom svima koji su pomogli njenu izgradnju. Da bude na ponos budućim generacijama koje će se sa zadovoljstvom prisjećati ove sretne generacije koja je gradila ovu džamiju i prizivati rahmet i magfiret za njih kod tebe uzvišenoga. Molimo te, o Bože naš, da ova džamija bude mjesto nadahnuća, inspiracija, duhovne svježine, sreće i samilosti. Svemogući Bože, pomozi da ova džamija služi svojoj svrsi sve sudnjeg dana. Bože, ti si doista najbliži mu'minima i najspremniji pomoći onima koji se u te uzdaju. Ti nas vidiš u tajnovitostima našim, dosežeš sve što je u svijestima našim i znaš domašaj razuma naših. Bože, ako smo nemoćni izraziti traženje svoje ili sagledati potrebe svoje, uputi nas prema poboljšanju našem i upravi srca naša prema cilju ispravnom. Bože, udruži nas i ovu džamiju u radosti života, stalnosti, blagodati, ispunjavanju želja, uživanju zadovoljstva, lagodnosti življenja, punoći mira u duši i darovima časti. Daruj nam, Bože, naklonost svoju i oslobodi nas od pružanja ruku prema bilo kome drugom osim prema tebi. Kako su samo prostrane blagodati tvoje na ovom svijetu, a kako su one male spram blagodati svijeta onog. Bože, utječemo ti se da ne budemo siromasi u obilju tvom, da ne lutamo i pored upute tvoje, da ne budemo tlačeni i zlostavljani u carstvu tvome, a odredba pripada samo tebi. Milostivi Bože, molimo te da primiš od nas ovo naše djelo i da svojom nagradom nagradiš sve dobročinitelje koji su dali svoj doprinos u izgradnju ove džamije. Rabbena tekabbel minna innaka antas semiul alim. Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbena la taj'alna fitnatan lil qaumiz zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Rabbena alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbena zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Sada pozivam Tarika Majdančića, najmlađeg učesnika u izgradnji svijetle džamije, da preda ključeve, a pozivam izaslanika Reis ul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini da primi ključeve džamije i džamiju proglasi vakufom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog, samilosnog, džamiju u džematu Slavinovići, koju sagradiše vakifi uz pomoć i podršku svih drugih čestitih ljudi, proglašavam imovinom Islamske zajednice, koja će od danas, dana 23. jula 2017. godine, odnosno 29. ševala 1438. hidžreske godine, biti u službi dobročinitelja. Molim uzvišnog Allaha da nam primi ovo dobro, a pozivam Pezić Murata i Avdibašić Ismeta kao najznačajnije vakife koje je džematski odbor predložio da otvore ovu džamiju i da ako Bog da u njoj zajednički obavimo podni namaz. Allahu Ekber, Allah.
La ilaha illallah Huvallahu ekber Allahu ekber ve lillahil hamd Allahu ekber Allahu ekber La ilahe illallah Huvallahu ekber Allahu ekber ve lillahil hamd Allahu ekber Allahu ekber La ilahe illallah Huvallahu ekber Allahu ekber ve lillahil hamd الله أكبر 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 أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح
dvar da mi je dovučinim, kada Rabu preselim, da ti nur li lice vidim, moj Resule poželim. Bar da mi je dovučinim, kada Rabu preselim,